Završimo onu priču, koji su razlozi, zašto naši komšije i susjedi ne uspijevaju u tome. Rekao sam prvo zbog presuda. Presude su jasne, presude nešto u svijetu znače. Presude znače. Samo kod nas je to nejasno. I to će nam se obiti o glavu. I svakome ko ne poštuje presude... Kada Poljska kaže... Samo malo da završim, izvinjavam se. Dakle, zbog toga, zbog jasnih presuda, ta lobiranja ne polučuju taj rezultat koji oni očekuju. Ali ima i drugi razlog. I taj razlog dugujemo borcima koji su branili Bosnu i Hercegovini. Ali ne ovima kao ja, izdignuti, nego onim koji su stali, koji su stvarno s puškom u ruci branili uz velike žrtve. I zbog njihovog ponašanja i ukupno zbog našeg ponašanja, oni znaju da mi nismo fašisti, nismo bigoti, ne mrzimo, tako se ponašamo i to ljudi cijeni. Dakle, ti ljudi koji se tako ponašali, uključujući naravno i civila, posebno vojnici, zadužili su nas jer danas možemo uzdignute glave svugdje u svijetu ići i reći evo mi smo iz Bosne i Hercegovine. Dakle, i za mladu generaciju pokušava se relativizirati, minimizirati uloga. To borba, svi su jednako krivi i tako dalje. To neprijatelji kažu. Naši ljudi koji rasu u Bosni i Hercegovini treba da znaju da je to bila epopeja, istinska epopeja, viteška epopeja. Jedan britanski oficir mi je rekao, iznenadili ste nas sve. Niko vam nije davao nikakve šanse. Vi ste se obranili. Nama trebaju takvu u Evropi. A nema nam niko ništa reći. Rekli smo, problem su muslimani, jel? Da. Zašto su problemi? Evo, porušeno im je 600 najviše objekata vjerski i kulturni, tako najviše džami. Koliko su oni slušali crkava? Neka mi kaže neko koliko su muslimani slušali. Pa bilo je. Incidenti i nenormalno je da u ratu nema to. A ovo je politika, ovo je projekat. Sistem, da. Projekat, radi se o projektu. Dakle, zašto su onda problem ti muslimani? E ako smo problem, eto samo zato što neko ne voli muslimane, znate što onda ja kažem? E pa zbog toga sam musliman, ponosan musliman i ponosan Evropljanin, ponosan Bosanac, ponosan Bošnjak. I možemo uzdignute glave biti svugdje u svijetu. I to je činjenica. Kad odete danas evo u Ameriku da vidite mlade republikance, mlade demokrate, ne samo demokrate. Znate s kakvim simpatijama govori o nama, oni koji to znaju. Mi imamo prijatelje u svijetu koji neće dozvoliti ove aprilske pakete. Jer je ovo je... Dakle, evo šta... Ali od početka insistiram, super, ja pustio sam to. Nismo 10 godina razgovarali, imate svoje vrijeme. Ali ja stvarno razmišljam o ovome. Pogledajte, u Americi znaju mladi, naši ne znaju mladi. Amerika ima neku inicijativu, akciju, nešto iz toga, vidjet ćemo šta će da se izrodi. A ovdje imamo kočenje te inicijative. Hoću da kažem, veći je problem ovdje. Nisu pročitali senade. Nisu pročitali, nisu dočitali ovo. Ne smije se tako raditi. Ja mislim da je dublji razlog. Dublji. Dublji. Kako bih rekao? U poznacima navoda. Našima. Našima se ne mijenja ovo. Ja vam kažem. Našima, kogod je bio i jeste, se ne mijenja ovo. Evo da pomognemo. Našima odgovara status quo. Senade da pomognemo. Mislim na bosansku politiku. Sve sam te čuo. Dakle, da pomognemo. Ljudi se ne bave ovim stvarima, niti imaju vreme, imaju pametnije poslove. Ko je ovo ljudima najbitnije? Najbitnije. Ako je najbitnije, evo da kažemo šta drugi... Sigurna država, šta ćemo biti drugo biti? Sistem, šta ćemo drugo biti bitnije? Dozvoli mi da ti kažemo. Da vidimo šta kažu tri drugi ljudi, osim nas, recimo da ja sam ja subjektivan. Šta kažu ljudi od struke? Šta kažu institucije evropske o tom aprilskom paketu i o tom entitetskom glasanju? Prosto da govorimo o tome da to niko neće slušati kada sve tri strane kažu hoćemo aprilski paket. Pa neće reći. Rekao je već. Pa neće. Pa ko je rekao? Izetbegović. Koja institucija?
Izdebegović rekao. Koja institucija? Pa on je lider. Koja general, koja skupština? To on je lider, koja tu domu naroda je. Pa tako su govorili prije, pa zato je pao, a pred nisu. Nisu razgovarali s tim ljudima, nisu imali tribine kao što sam ja imao. 30 tribina u aprilskom paketu, nisu objašnjavali ljudima, nisu imali rasprave javne. Zato što suština ne zanima, zanima i forma. Kako to ostaje? Koga bira? Hoće li moj biti u predsjedništvu? Ako ja budem imao najveći broj glasova? Sada da objasnimo još malo aprilski paket kada ću o njemu pričamo. Ovo su sve, naravno, naše frustracije koje proističu iz činjenice da nama samo stižu kazne, kazna za kaznom, zato što imamo takve komšije. Mi smo frustrirani zbog toga. Komšije se bave svojom politikom i dijele našu zemlju. To je Karađorđevo iz 91. tačka. Šta je tu problem? Nastavljaju. Ali šta je otpor Karađorđevu? Šta je otpor podjeli Bosne i Hercegovine? Ja upravo o tome govorim da otpora nema kakav je bio u ratu i poslije, već da ima pristajanje. Evo, to se svelo na otpor ovom takozvanom aprilskom paketu. Evo da vam kažem našim svim prijateljima, gledateljima, da im kažem kako, šta drugi ljudi misle o tome. Ko će im to reći? Evo ja ću im reći danas. Dakle, ovo, taj aprilski paket je viđen kao problematičan jako. Inače, entitetsko glasanje kao problematično, to je problem. Jer nema nigdje da 24% parlamenta naređuje ostatku parlamenta, pa to nema stvarno nigdje. I uvijek je bio problem. Neću govoriti o drugim, neću govoriti o ekspertima međunarodnim, među kojima je i autor pravnog dijela Daytona, gospodin O'Brien. O'Brienu govorite? Da, O'Brienu govorim, koji javno rekao ovo što vam ja govorim. Znam za to, znam na koga ste mislili. On je taj koji je to pisao. Jasno, to je jedan briljantan pravnik i tako dalje. Onda imamo Venecijansku komisiju. U isto to vrijeme kad je dolazio taj takozvani aprilski paket, koja kaže pa to entitetsko glasanje ili izbaciti ili reformisati. Imamo rezoluciju. A šta je Venecijanska komisija? Je tijelo Vijeća Evrope. Ima sjedište u Veneciji, zove se Venecijanska. A šta kaže Veliko Vijeće Evrope? Imamo rezoluciju 1513 Generalne skupštine Vijeća Evrope. Koja kaže ovako. Najveća prepreka pred Bosnom i Hercegovinom na putu prema Evropskoj uniji, NATO i ekonomskom razvoju jeste entitetsko glasanje. Znam. Sada ta velika prepreka je postala poluga za rušenje Bosne i Hercegovine. Da. Postala poluga za rušenje Bosne i Hercegovine. Kako je ovako, kako sam objasnio? Bez obzira što se mijenja broj ovih prema amandmanima, sad imamo 42, imali smo 87 ovih parlamentaraca po novom, po tom amandmanu da smo usvojili. Znači šta se dešava? Ovaj procenat čak je i manji. On je više 23,8, sad je 22,9, čitav procenat. Procenat jedan nije puno, ali pokazuje u smjeru kojim se ide se unazad, a ne unaprijed, ka skidanju ovih blokada, obstrukcija i tako dalje, kao što je običan. Ali još jednom, doktore, molim te. Pročitali se to, nisu pročitali. Njih zanima samo dijelovi kako da oni opstanu, gdje, kako se pravi država, gdje su njihovi ljudi i stranke. Problem je, jeste li svjesni, kada je bio 2006, kada je bio aprilski, 2006. je bio aprilski. Znači, 14 godina govore da ste vi krivi, 14 godina govore da bi već bili Evropskoj uniji u NATO-u, da vi niste to odbili, i 14 godina čekaju šansu da obnove, da pristanu na aprilski paket ovi iz Sarajeva.
bosanske, probosanske snage, kako sebe zovu. I sada, kada se pojavljuje Biden, kada se pojavljuje američka inicijativa za uređenjem normalne države, pristaju i prizivaju apelski paket. E pa, nijedan detalj koji ste vi iznijeli nije ne zanima. Zanima možda, u predsjedništvu uće moj čovjek, super to, odlično. Evo šta smo mi predlagali u to vrijeme kada se priča o apelskom paketu. Po nekim kancelarima se to radilo, to je neki telefoni, vrlo čudna stvar, ozbiljno. Ja ne shvatam, meni je ovaj apelski paket jako jedna čudna stvar. Čudna, pazi, mislim, ovdje kažu, evo vidite, ovi dobije, kad se pogleda, apsolutno nema ni jedne prenesene nadležnosti sa entitetom države. Ni jedne. Ni tako zvane one zajedničke podijeljene nadležnosti. Dobro. Sve je jasno. E sada, kako smo došli do toga? Došli smo do toga, zahvaljujući činjenici, ili što je, što se tada, kada smo govorili o tome, nismo izgleda dobro čuli. Senade. Čujem ja. Ja sam... Nemoj me prikriti sada. A vi mene ne čujete? Ne mogu, mislim... Pa zato što neće da čuju to što vi govorite? Pa dobro, a možda ti čuti. Ja čujem, pa ja razumijem. Aha, nisi čuo sve. Jesam. Ne. Zato što smo tada rekli ovo. Identifikovali smo problem. Dakle, to je entitetsko glasanje. Rekli smo ovako. Aprilski paket prihvatamo kao stranka. Aprilski paket stranka za Bosnu i Hercegovinu. Prihvatamo, ali se ne može na njemu primjenjivati entitetsko glasanje. Ovo je kozmetika samo. Ali eto, prihvatamo kozmetiku tu, s tim da se entitetsko glasanje... Sve može, samo to ne može. Ne primjenjuje to. Eto, kaže Haris to zbog sebe, ne znam šta bi ja tu dobio. Da sam rekao, dobro, ovo javno sam rekao. Ukinite entitetsko glasanje, ja se više neću baviti politikom. Nikako. Eto, ako je zbog mene. Nikako. Samo ukinite to entitetsko glasanje. Znam to, sjećam se to izjavu. Jedan od tih pregovarača sa druge strane mi je rekao, ovako mu je bio odgovor. O, kaže, entitetsko glasanje, toliko im je bitno. To da ja mogu i ostati, samo da ne... Ostani Haris, ali nek ostane i glasanje. Dakle, sve je jasno ovdje. Ovo ne može proći. Kako ne može proći? Pa ne može proći zato što tada se našla stranka za Bosnu i Hercegovinu. Naći će se neko ko će stati na put ovome. Ko? Pa ne mogu, dokle ja znam šta će se u budućnosti dešavati. A nije to budućnost, to je sad ovaj moment, ako smo počeli emisiju, sada se to dešava. A nije još. Kada će biti tako? Pa, otkud znam, ali kada dođemo na red, evo, građani Bosne i Hercegovine, bez obzira koja je stranka, treba da znaju, nadam se da sam pokušao sam objasniti, ovo je stvar o kojoj se može satima govoriti. Dakle, ovo je nešto, to je ta poluga za rušenje Bosne i Hercegovine. Jedva čekaju da nema neprijatelji Bosne, oni koji su nam napravili genocid cijeli i tako dalje, da nema ove države da bi došlo do entiteta. Onda bi ostali entiteti. Da kažu, pa vidite kako nam je divno bez države. Bosna i Hercegovina smeta kao država, kao ime, kao historija. Ja neću govoriti više o muslimanima, dovoljno sam rekao, jel? Osmijete, zajedništvo i mi smo odvojeni nikada bili i nasilu su nam to uradili. Pa eto, zajedništvo, naravno da smo za zajedništvo, gradimo zajedništvo, mi smo u stranci za Bosnu i Hercegovinu. Nije bila samo stranka za Bošnjake, ja sam Bošnjak musliman, ali nije bila samo za Bošnjake. Ovdje je samo...